Pet spornih slika su bili deo najveće kolekcije Klimta u svetu. One su bile nacionalne ikone. Neki su čak rekli da portret Adele znači Austrijancima isto kao i Mona Lisa Francuzima. U sledećem nastavku art trilera, kako je obična krojačica iz Los Angelesa završila sa tim slikama. Umetnost istraživačkog novinarstva.